Pa to već odavno slušamo. Aktuelna predsjednica Republike Srpske želi da bude aktuelna gradonačelnica, je li? Ja nisam siguran da dve funkcije mogu odjednom da obavlja. Ona je očigledno presposobna, pa može da ima mandat predsjednika paralelno sa mandatom gradonačelnika. Ja sam siguran da će ona 10 puta gore proći nego na izborima proteklim, na kojima, evo, znate kako je bar zvanično prošla, a ovdje će i zvanično i nezvanično i ovako i onako. Siguran sam ovo što radimo. Svačije je pravo da se kandiduje. Nevjerovatno mi je da neko očigledno nema toliki politički rezon da ide apsolutno u političku destrukciju. 2 poraza za redom je kraj političke karijere. Neko odlučio sebi lično da presudi čim prije. Pričati baš tako da će neke druge stranke da podrže, ja sam siguran da to tako neće biti, jer znam ko će mene da podrži i kako će to da izgleda. Apsolutno sam siguran u ubjedljivu pobjedu za gradonačelnika. Ipsos iz Beograda je radio jedno istraživanje, ona kaže i tvrdi da je to namješteno, eto vidite, nije to namješteno, a ja znam da nije namješteno. Gdje je moja podrška u Banja Luci preko 47%, njena je do 24%. Dakle, ona jedna i još jedna kad se saberu, ja opet ovako pogledam iza. A imamo još 7-8 mjeseci i tamo je to odlično da se ta razlika u trostruči, a ne u dvostruči kolika je sada. Prema tome, svako ko je kandidat, meni je apsolutno u redu, ja sam spreman na političku borbu, smatram da je bolje za opoziciju, kako god to ko htio reći, da ima jednog kandidata da bude okupljen, ali ovo nije prvi put da se dešava da neko koncept opozicionog djelovanja jedinstva kvari. Ona je očigledno ta, to je njen opet pravo izbor i u redu, naše je da podesimo jedra shodno aktualnoj političkoj situaciji. Očigledno će SNSD imati svog kandidata, vidjet ćemo ko će tamo da izađe ili ovaj dio stranaka okupljenih oko SNSD, a sad i to pitanje ko je to, je li? Tamo ne vidim da bilo ko ozbiljan postoji, ali evo, nek vrijeme prosudi. Ankete pokazuju da njihovi najbolji kandidat ne može imati preko 30%. Najbolji kandidat ili vamo neki koji bude, to je oko 20%, meni osobi 47 ili 50%. Tako da ako bi mene danas pitali, svi ovi protiv kandidati kad se saberu zbirno, možda mogu da podrškom u narodu budu prema ovom što danas kao gradonačelnik uvažavam. Naravno, moja ambicija je da to osnažujemo i povećavamo. Uradili smo najviše za Banja Luku, dakle najviše parkova, ulica, najviše politika koje se direktno referišu prema građanima. Pa sad zamislite, na primjer, kada 42.000 penzionera dobije besplatan javni prevoz, kada 42.000 penzionera dobije kartice s kojima može povoljnije da kupuje, zamislite situaciju kada smo već do sada legalizovali oko 4.000 kuća, kada smo na desetine, stotine građevinskih dozvola pružili ljudima besplatne udžbenike, kada je Banja Luka turistički najposjećenija, kada gradimo centralno spomen obilježje i sve ove stvari koje radimo u gradu, jednostavno u posljednjih 100 godina ovi rezultati nisu zabilježeni. Ja sam siguran da narod je to zabilježio duboko u sebi i da će vrednovati ovo na jednoj utrci i trci ili političkoj koja slijedi u oktobru. Ja sam potpuno spreman, posvećen sa svojim timom i naravno da ćemo dalje kao PDP, koja je najsnažnija stranka u Banja Luci, da li opozicione, mi smo vlast u Banja Luci, ali opozicione na nivou Republike Srpske smo najsnažniji, da će okupiti i druge stranke. I odmah da vam kažem, dakle, moju kandidaturu neće podržati samo neka od opozicionih, nego ima stranaka iz šireg spektra koje je i stranak i nevladnih organizacija, istaknutih pojedinaca koji će da podrže, tako da ja se svemu tom radujem i da vam kažem da smo otprilike u ovom trenutku 19 koraka ispred svakog onog ko već o nečemu misli i razmišlja. I upamti još jednu stvar, u politici nije uspjeh samo, i mislim da je tu Jelena malo kocke pomiješala, ona misli da je uspjeh se kandidovati, uspjeh je pobijediti. Dakle, evo, svi vi možete biti kandidati i reći, wow, ja sam kandidat, a pjevaj ti borbene, aj ti pobijedi. Tako da još jednom, uspjeh nije kandidovati se. Ako je za nekog to uspjeh, ja joj već čestitam, ali pobjedu ne mogu jer će biti poraz.